Čuveni hotel Jugoslavija odlazi u historiju. Nekada simbol luksuza bivše Jugoslavije, danas čeka na svoje rušenje. Ali šta je toliko posebno u vezi sa ovim hotelom? Otvoren 1969. slovio za najluksuzniji hotel u zemlji i među 5 najvećih hotela u Evropi. Bio je to domaći proizvod, građen prema projektu poznatih arhitekata iz Hrvatske. Krasio ga je i lustar težak nevjerovatnih 14 tona, opremljen s ni manje ni više od 40.000 svarovskih kristala, zbog čega je ušao u Guinnessovu knjigu rekorda kao najveći lustar na svijetu. Pod svjetlom ovog lustara snimljene su brojne filmske scene. Tokom svog zlatnog perioda u ovom hotelu su odsjele brojne poznate ličnosti: Elizabeta II, Richard Nixon, Jimmy Carter, Muammar Gaddafi, Neil Armstrong i mnogi drugi. 1999. dva NATO projektila bačena su na zapadno krilo hotela, a godinu kasnije hotel je zatvoren. Od tada hotel počinje da propada, a gostiju skoro i da nema. Hotel je ponovo otvorio vrata gostima 2010. godine, međutim bezuspješno. 2024. prodat je za više od 27 miliona eura. Novi vlasnik u decembru planira srušiti cijeli hotel, osim ogromnog čuvenog lustara kojeg planira zadržati, te su 31. augusta započeti djelimični radovi na njegovom uklanjanju. Planirano rušenje ovog historijskog objekta izazvalo je oštre reakcije građana, koji su se okupili iza hotela 31. augusta kako bi izrazili svoje nezadovoljstvo. Ljudi koji očigledno ne vole naš grad žele da izbrišu naš identitet i historiju. Nijedan argument ne postoji za rušenje hotela Jugoslavija. Manipulacijom i barbarskim brisanjem ove građevine iz objekata pod zaštitom države omogućeno je rušenje iste. Beogradski hotel Jugoslavija, zajedno s drugim hotelima u regiji, poput Sarajevskog Holidaya i Zagrebačkog hotela Esplanada, nisu samo fizički objekti za njihove građane, već svjedoci i simboli historijskih događaja i vremena kroz koje su prošli.